Novi zakon o PIU upućen u parlamentarnu proceduru. Federalni premijer tvrdi zakon najmoderniji u regiji. Penzioneri nezadovoljni, sutra protesti. Predsjedavajući predsjedništva BiH sa evropskim zvaničnicima u Strasburu i Briselu najavio do kraja godine aktiviranje mapa i kandidatski status. Koalicija pod lupom organizovala regionalnu konferenciju pod nazivom Gdje smo stali sa unapređenjima izbornog procesa u BiH. Za Dnevnik govori Dario Jovanović. Njemački ministar financija Wolfgang Schäuble izabran za predsjednika Bundestaga. U parlamentu prvi put zastupnici krajnje desne alternative za Njemačku objavili početak nove ere. Dobro večer, pratite Treći dnevnik. Vlada Federacije BiH utvrdila je i u parlamentarnu proceduru uputila prijedlog zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Tvrde da će novi zakon uvesti red u penzijskom sistemu te donijeti finansijsku stabilnost. S druge strane, penzioneri nezadovoljni visinom općeg boda najavili su da ne odustaju od protesta koji su zakazani za sutra. Najavljuju okupljanje 15.000 penzionera iz cijele federacije. Novi zakon o PIU je najmoderniji i najnapredniji od svih zakona u regiji, tvrdi federalni premijer. Na izradi zakona predstavnici penzionera, ali i domaći i strani stručnjaci radili su 2 godine, a zakonom bi se prema njegovim riječima trebao uvesti red u penzijskom sistemu. A rješeno je ono najvažnije da novi penzioneri ne crpe potencijal koji koriste sadašnji penzioneri, tvrde u vladi. Nešto smo ove nove koji sad budu išli nešto ovih 1% ministrovih znači snizili, dali 5 i 10% stvar predložili, je li tako, 5 i 10% ovim da bismo zadovoljili zahtjev penzionera i ako ste primijetili, ograničili ove gornje. Nema sad ove najveće penzije, ne može ići gore sve dok se sadašnji odnos 1 prema 7 ne svede na 1 prema 5. To u praksi znači da neće doći do povećanja najviše penzije dok najniži iznos penzije ne dostigne 1/5 one najviše. Resorni ministar rada i socijalne politike poručuje da je osnovni cilj ovog zakona da se omogući redovna i blagovremena isplata penzija. Konkretno novine u ovom nacrtu današnjem koji smo danas prezentovali na vladi odnose se na činjenice da se utvrđuje vrijednost opšteg boda u visini od 14 km. Upravo je visina boda ono što penzioneri ne podržavaju. Predsjednik Udruženja penzionera tvrdi da su sa vladom usaglasili većinu pitanja, ali za njih je koeficijent nerealan. Kažu, ovim se pravi veliki jaz između starih penzionera i onih koji tek odlaze u penziju. Mi jedino zamjeramo vladi na ovaj koeficijent jer po nama je on neodrživ i mogao bi čak i dovesti i PIO u cjelini u jednu jako tešku i složenu situaciju, jer to su ipak značajna sredstva koja treba izdvojiti zbog ovog većeg koeficijenta. I zato će sutra izaći na najavljeni proteste. Kažu, predugo su čekali na usvajanje ovog zakona, strpljenja više nemaju. Rapa podsjeća da se zakon o PIU više puta nalazi u parlamentarnoj proceduri, međutim nije bilo političke volje za njegovo usvajanje, te da je posljednje povećanje penzija bilo 2014. godine. Predsjedavajući predsjedništva BiH Dragan Čović u službenoj posjeti Briselu i Strasburu. U Briselu se susreo sa visokom predstavnicom Evropske unije Federico Mogherini, s kojom je razgovarao o euroatlantskom putu BiH. Čović je rekao da ćemo do sredine decembra završiti priču o upitniku i da ćemo ga predati Mogherini u Sarajevu te riješiti između ostalog i akcize. Kada je riječ o aktiviranju akcionog plana za članstvo u NATO-u, rekao je da vjeruje da će 29 članica alijanse odgovoriti pozitivno. Istakao je da je danas održana telefonska sjednica predsjedništva BiH i dogovor je da BiH ambasadoru u Briselu, ministru vanjskih poslova i ministru odbrane Bosne i Hercegovine daju zadatak da intenzivno kontaktiraju svih 29 članica na svojim nivoima. A predsjedavajući predsjedništva BiH Dragan Čović sastao se i sa još nekim zvaničnicima Evropske unije i NATO-a, te i njima najavio da će BiH dobiti kandidatski status za članstvo u Evropskoj uniji do kraja ove godine te aktivaciju akcionog plana za članstvo u NATO-u. Na sastancima sa predsjednikom Europskog vijeća Donaldom Tuskom i predsjednikom Europskog parlamenta Antonijom Tajanijem, Čović je iznio uvjerenje da je Bosna i Hercegovina nadoma kandidatskog statusa u Europskoj uniji i to do kraja ove godine. To je potkrepio informacijom da ćemo odgovore na upitnik Europske komisije predati do 15. decembra. Apelirao je na sugovornike da se Bosni i Hercegovini dostavljaju dodatna pitanja da bi stigli zemlje u regiji. Imajući u vidu probleme u kojima se Europska unija susreće u svojoj vanjskoj politici, problemi u Bosni i Hercegovini su manje nego u mnogim drugim krajevima svijeta, iako vodimo nekoliko paralelnih procesa.
Čović svoj optimizam za napredak u evropskim integracijama temelji na tome što smo već počeli prevoditi upitnik, no nije pomenuo da kasnijemo nekoliko mjeseci i da su desetine pitanja ostale neusaglašena. Nakon što je pohvalio naš evropski put, prešao je na NATO integracije, pa je generalnom sekretaru NATO-a kazao da ćemo do kraja ove godine aktivirati akcioni plan za članstvo u NATO. Naše partnerstvo sa Bosnom i Hercegovinom pomaže sigurnosti izvan evropskih granica. Čović svoj optimizam za skori map temelji na postojanju saglasnosti svih političkih lidera u Bosni i Hercegovini. Dozaboravio je pomenuti činjenicu da je Narodna skupština Republike Srpske donijela rezoluciju o vojnoj neutralnosti tog entiteta. Računajte s nama, mi ostajemo do kraja predani dalje reformama koje moramo sami napraviti, jer to je naše opredjeljenje na razini Bosne i Hercegovine. Mi smo danas spremni kazati, želimo što prije aktivirati akcijski plan. U dužem izlaganju pred Odborom za vanjsku politiku Evropskog parlamenta u Strasburu, Čović je rekao da je izborni zakon prioritet i da trenutni nije adekvatan, te da vjeruje da će biti promijenjen do kraja godine. No pojedini članovi odbora nisu ostali ni uvjereni u to, pa je tako bilo raznih pitanja Čoviću. Šta je sa zakonom o akcizama i zašto postoji raskorak između ambicija te nefunkcionalnosti i netransparentnosti politika koji ne daju rezultate? Održana je druga zajednička sjednica oba doma državnog parlamenta na kojoj su parlamentarci pitali, a vijeće ministara odgovaralo. Među 25 pitanja zastupnika i delegata najbrojnija su bila o sigurnosti i ekonomskom stanju, ali i odnosu sa susjedima. Dvije trećine mjera predviđenih akcionim planom za realizaciju agende o ekonomskoj reformi vijeće ministara i entitetske vlade su realizirale, kazao je ovo predsjedavajući Zvizdić u odgovoru SNSD-ovom zastupniku Nikoli Špiriću, koji je ustvrdio da očekivanje građana da bolje žive nije ostvareno. Kazao je i da je od 34 predviđene mjere vijeće realiziralo 19, a 8 kontinuirano prate. Ono što je ostalo kao naša obaveza što tiče nivoa Bosne i Hercegovine jeste vezano za akcize, za usvajanje zakona o agenciji za osiguranje depozita i novirane strategije reforme javne uprave koju ćemo završiti i usvojiti do kraja ove godine i zakona o državnim službenicima. Ministar financija brojkama je negirao da smo u dužničkom ropstvu, a u vezi s naplatom klirinškog duga ponovio je da smo jedina zemlja koja ga je naplatila u novcu od 12,5 miliona dolara ili 10% ukupnih sredstava koja su pripala državnom nivou. U odgovoru predsjedavajućoj zastupničkog doma BiH Borjani Krišto kazao je da je 19 miliona raspoređeno. Isključivo za kapitalne investicije, za kranični prilaz Bratuna Ljubovija 7 miliona, za zgradu u Sarajevu Union banke za smještaj institucija 4 miliona, za zgradu Zraku Sarajevo 3 miliona agencije za koordinaciju policijskih tijela, za zgradu u Mostaru za smještaj SIPE 1 milion, za zgradu Istočnom Sarajevu 1 milion, ostalo je raspoređeno 4,6 miliona. Nezadovoljstvo odgovorom radilišta da ukažu na debalans radi naoružavanja Srbije i Hrvatske i tvrdnjom da niti jedna od njih nije dostigla limit predviđen Dejtonskim sporazumom, te da je nemoguća zabrana ulaganja u njihove oružane snage. To što trebamo mi ulagati u svoje, to je ovdje na parlamentu i na vijeću ministara da se kroz plan modernizacije opremi i osposobe oružane snage Bosne i Hercegovine. Bilo koji politički funkcioner u Bosni i Hercegovini koji u narednom periodu kaže da treba smanjiti i jednog vojnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine, treba biti proglašen državnim izdajnikom broj 1 u ovoj zemlji. Zastupnici Mensuri Beganović, koja je pitala zar je našim poljoprivrednicima uistinu bitnije spriječiti uspostavu neke državne institucije od nekoliko stotina miliona koje bi im bili na raspolaganju, ministar Šarović je kazao da je Evropska komisija s 25 miliona eura nagradila pripremu zajedničke strategije ruralnog razvoja. Vlada federacije je usvojila, a čekaju stav RS-a i distrikta Brčko. Mi ovih dana pregovaramo o projektima u ovoj oblasti, ali možemo da dobijemo još 75 u naredne 3 godine. Bila je ovo druga zajednička sjednica, a ukupno postavljeno 25 pitanja. Koalicija pod lupom u Zenici je organizovala regionalnu konferenciju pod nazivom Gdje smo stali sa unapređenjima izbornog procesa u BiH. Radi se o jednom od 13 događaja koje ova koalicija realizuje širom naše zemlje.
Današnja konferencija namijenjena je izbornoj administraciji i predstavnicima političkih subjekata kao i učesnicima u izbornom procesu. Ovom prilikom predstavljeni su rezultati rada koalicije pod lupom tokom posljednjih lokalnih izbora, istaknuti su glavni nalazi te je upriličena prezentacija simboličnog naziva kako politički subjekti varaju na izborima. Gost dnevnika je Dario Jovanović, direktor koalicije pod lupom. Dobro večer i dobrodošli u treći dnevnik. Dobro večer i hvala na pozivu. Gospodin Jovanoviću, evo čuli smo da je tema današnje konferencije bila gdje smo stali kada je riječ o unapređenju izbornog zakonodavstva, pa evo možete li nam vi dati odgovor? Pa, današnja konferencija, regionalna konferencija u Zenci je jedan od 13 javnih događaja koje koalicija pod lupom organizuje širom države. Današnja struktura učesnika je primarno bili su predstavnici izborne administracije, dakle opštinski izborni komisija i političkih subjekata i pokušavali smo, dakle, osim odgovora na to pitanje, predstaviti ključne nalaze sa zadnjih lokalnih izbora 2016. godine sa fokusom na temu kako se vara, odnosno kako politički subjekti varaju na izborima, ali čuti, dakle, iskustva, razmišljanja lokalne izborne administracije političkih subjekata. Ono što danas imamo, odnosno dokle smo stigli u izmjenama izbornog zakonodavstva, u napređenju izbornog zakonodavstva, jeste da imamo zaista puno bolju situaciju što se tiče prijedloga na samom stolu. Dakle, osim prijedloga interresorne radne grupe za nove tehnologije i prijedloga Centralne izborne komisije i koalicija pod lupom je na osnovu svojih 12 prioritetnih preporuka za unapređenje izbornog zakonodavstva u parlamentarnu proceduru svim parlamentarcima na državnom nivou i delegatima i zastupnicima u oba doma proslijedila amandmane na izborni zakon i imamo, dakle, kao što i znamo iz javne diskusije, prijedloge određenih političkih subjekata koji se tiču ne samo tehničkih unapređenja, već i krupnije, ajmo tako nazvati, političke priče. Vi ste imali prijedlog izmjena izbornog zakona koje je prihvatio ICIK. Evo, koja su to rješenja, možete li nam reći? Pa, dva su ključna problema izbora u Bosni i Hercegovini prema nama. Dakle, prvi je potpuna politizacija tog procesa, odnosno čitavi izbori u cijelosti su u rukama političkih subjekata. Na izborni dan preko 140.000 ljudi zaposlenih od strane političkih stranaka radi na izborima. To je ogromna glasačka mašinerija, ali puno veći problem je što ti ljudi primarno rade u interesu političkih subjekata, a ne građana. Dakle, štite interes političkih subjekata. Zapravo jedini dodir nestranački objektivni u tom izbornom procesu jesu posmatrači, nezavisni građanski posmatrači koalicije pod lupom. Drugi problem jesu izborne prevare o kojima smo pričali danas, a upravo nalogodavci svih izbornih prevara jesu politički subjekti i njihovi predstavnici. Dakle, sve naše preporuke idu u tom smjeru da pokušamo imati što nezavisniji, što profesionalniji rad izborne administracije i da pokušamo spriječiti te izborne prevare. Konkretno predlažemo nezavisnu funkciju predsjednika biračkog odbora, javnu objavu imena svih članova biračkih odbora, automatsko poništavanje izbora na onim biračkim mjestima gdje se utvrdi viša glasačkih listića, zatim određena tehnička unapređenja, prije svega uvođenje novih tehnologija. Tu podrazumijevamo skener za identifikaciju birača, dakle čitač bar kodova sa identifikacionih dokumenata, ličnih karata i pasoša i skener za glasačke listiće, čime bi u potpunosti unaprijedili i preduprijedili sve moguće nepravilnosti koje se mogu pojaviti na izborni dan u vidu glasanja u ime druge osobe, poništenja glasačke listića, dodavanja preferencija i sl. Vi, odnosno koalicija pod lupom i Centralna izborna komisija, nekako dajete prijedloge tog izbornog zakona koji su suštinske prirode, dok lideri ipak one političke. Evo, čuli smo nekoliko prijedloga političara, najpoznatiji onaj Dragana Čovića, evo SDA sada sprema svoj prijedlog i opozicija. Kako vi vidite da će se riješiti ovo pitanje? Pa mislim da je dobro što imamo prijedloge na stolu. Sad, koliko su ti prijedlozi kvalitetni i koliko idu u smislu prije svega rješenja presuda ili implementacije presuda Evropskog suda za ljudska prava, ali domaćih
presuda, o tome možemo diskutovati. Dakle, mi pozdravljamo da se diskutuje o rješenjima, da imamo konkretna rješenja na stolu, ali sva rješenja buduća u smislu izmjene krupnijih stvari u izbornom zakonodavstvu, prije svega tih, hajmo reći, političkih problema koje postoje, moraju ići u smislu poštivanja međunarodnih standarda u izborima, moraju ići u smislu implementacije presuda, što sadašnja rješenja, nažalost, ne idu bar prema onome što smo mi do sada čuli. Naravno da na tome treba raditi i naravno da moramo biti optimisti iz prostog razloga što bez obzira čemu nas politika i čemu nas vlast u Bosni i Hercegovini učila unazad desetine godina, a to je da ne možemo biti pretjerani optimisti, mi moramo zadržati nadu i pritisak na donosioce odluka da se implementiraju naša rješenja. To su ljudi koje mi plaćamo, to su ljudi koje mi biramo, mi smo njihovi šefovi, mi smo njihovi poslodavci i nekada ne mogu imati izbor da urade ili ne urade nešto, nego jednostavno moraju raditi, pogotovo kada je sudbina države u pitanju, pogotovo kada je sudbina nečega što je svetinja u demokratskim društvima, to su slobodni i pošteni izbori u pitanju. Malo prije ste ispomenuli da je danas upriližena i prezentacija simboličnog naziva. Kako politički subjekti varaju na izborima? Evo, možete li nam reći nešto više o tome? Može. Dakle, mi smo danas imali i prezentaciju koja na jedan ilustrativan, slikovit način, dokazima dokumentuje kršenja i to ozbiljna kršenja izbornog zakona u Bosni i Hercegovini. To su primjeri sa lokalnih izbora 2016. godine. Riječ je o nezakonitoj trgovini mjestima u biračkim odborima, zloupotrebi ličnih podataka u svrhu glasanja poštom, pritiscima na birače, kupovini glasova, preuranjenoj, zabranjenoj izbornoj kampanji i nizu drugih nepravilnosti koje smo primijetili. Vezano za to imali smo i izložbu fotografija dokumentovanih izbornih nepravilnosti sa kojom putujemo po cijeloj državi. Nažalost, živimo u takvom sistemu da imamo i izložbu izbornih nepravilnosti, ali cilj je zapravo svim tim koracima da na neki način edukovati građane o njihovim pravima, ali i kako prepoznati nepravilnosti i šta učiniti povodom njih u budućnosti. Ali ultimativni cilj jeste izgradnja sistema, jeste vraćanje povjerenja građana u izborni proces. Zbog toga i šaljemo preko 3000 posmatrača na isto toliko biračkih mjesta, kako bi zaštitili slobodnu volju građana, kako bi rezultati izbora bili odraz njihove stvarne volje i kako bi na kraju cijelog tog procesa i našeg posla vratili povjerenje građana u izbore. Evo da zaključimo razgovor, kako uopće vidite da će sva ova priča biti završena vezano za izmjene izbornog zakona i hoće li uopće biti izbora naredne godine? Izbora će biti. Ono što je upitno, a prema svemu što imamo do sada, prije svega prema zadnjoj presudi Ustavnog suda u predmetu Ljubić, upitna je implementacija izbornih rezultata i o tome se najčešće govori. Dakle, ukoliko ne bude izmjena, ja mislim da ih mora biti do kraja ove godine, jer je preporuka Venecijanske komisije da se izborno zakonodavstvo ne mijenja u izbornoj godini, iako mi to uporno činimo, onda izbornu administraciju dovodimo u jedan nezavidan položaj da mijenja pravila igre. Mislim da izmjena mora biti do kraja ove godine ukoliko želimo da nemamo problema nakon izbora 2018. godine kod implementacije rezultata, odnosno da imamo vlast u punom kapacitetu i na nivou entiteta Federacija Bosne i Hercegovine, ali i na nivou države što ima direktne posljedice. Evo, svakako pratit ćemo šta će se događati sa izbornim zakonom do kraja godine, kao što ste i rekli. Vama hvala što ste izdvojili vrijeme za Dnevnik 3. Hvala vama na podršci i pozivu. Dugogodišnji njemački ministar financija Wolfgang Schäuble izabran je za predsjednika Bundestaga na konstitutivnoj sjednici. U parlamentu su se prvi put našli zastupnici krajnje desne alternative za Njemačku, koji su se sukobili sa ostatkom parlamenta i objavili početak nove ere.
Atmosfera na prvoj sjednici novog saziva Bundestaga bila je bučna, iako će do izbora nove vlade proći još sedmice, a možda i mjeseci. Wolfgang Schäuble, član vladajuće konzervativne koalicije kancelarke Angele Merkel, nakon što je većinom glasova izabran za predsjednika novog saziva Bundestaga, rekao je zastupnicima da će u novom parlamentu uvažavanje protivnika biti važno. Uvijek postupajte tako da se princip na kojem zasnivate aktivnosti može primijeniti i na aktivnosti i ostalih. Za Schäuble nisu glasali zastupnici AfD-a koji mu zamjeraju što ih je nazvao sramotom za Njemačku te najavljuju početak nove ere. Novi saziv Donjeg doma Njemačkog parlamenta ima 709 zastupnika više nego ikad, kao i 6 zastupničkih grupa umjesto dosadašnje 4. Od toga 92 zastupnika ima AfD, prva stranka više desno od kancelarkinih konzervativaca koja je ušla u parlamentu posljednjih 60 godina. Moramo povezati mnoštvo interesa, mišljenja i osjetljivih pitanja sa ograničenjima realnosti. To zahtjeva kompromis i odluke većine. Što budemo uspješniji u tome, manje će se ljudi osjećati kao da su zaboravljeni u realnosti demokratije. Koalicija Kršćansko-demokratske unije i Kršćansko-socijalne unije kancelarke Merkel, Liberalna slobodna demokratska partija i Zeleni počeli su pregovore o koalicionoj vladi. Analitičari smatraju da bi pregovori mogli trajati dugo s obzirom na to da do sada takva koalicija u Njemačkoj nikada nije postojala. Američki predsjednik Donald Trump i republikanski senator, predsjednik Senatskog odbora za vanjsku politiku Bob Corker, oštro su se sukobili i razmijenili uvrede na Twitteru. Trump je naveo da se Corker protivi najavljenoj reformi poreskog sistema, dodavši da taj senator ne bi mogao opet biti izabran iduće godine i da je odustao od izbora nakon što je odbio da ga podrži. Corker je to demantovao, te je prethodno za NBC rekao da su svjetski lideri svjesni koliko toga je neistinito što Trump kaže. Stajati pred američkim narodom i govoriti neistine za koje svi znaju da su neistine, onda pokušaj maltretiranja kojeg su svi svjesni, podjela naše zemlje i sve te prozivke, to je za mlade ljude koji gledaju ne samo u našoj zemlji već širom svijeta ponižavajuće za našu zemlju. Pomislili biste da će se truditi da bude predsjednik Sjedinjenih Država i da će se ponašati kao predsjednik Sjedinjenih Država, ali to se očigledno neće desiti. Ambasada države Izrael za Bosnu i Hercegovinu sa sjedištem u Tirani uputila je Ministarstvu vanjskih poslova BiH protestnu notu zbog odluke Skupštine kantona Sarajevo i Općinskog suda u Sarajevu da se osnovna škola Dobroševići preimenuje u osnovna škola Mustafa Busulađić. Ministarstvo vanjskih poslova Bosne i Hercegovine notu je dalje proslijedilo Vijeću ministara Bosne i Hercegovine, vladi Federacije BiH i vladi kantona Sarajevo. Ambasada Izraela izražava iskreno žaljenje zbog toga što su vlasti kantona Sarajevo odobrile takvu odluku, naročito uzimajući u obzir činjenice da su većinu bosanskih Jevreja ubile fašističke i nacističke okupatorske snage sa kojima se identifikovao gospodin Busulađić. Istakli su da ovaj čin ugrožava bogat multietnički i svjetski duh na koji je Sarajevo zajedno sa svojom jevrejskom zajednicom veoma ponosno. Osumnjičeni za ratni zločin na području Foče predao se SIPI i tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Nakon ispitivanja u tužilaštvu bit će donesena odluka o daljim mjerama. Radi se o osobi koja je pod istragom zbog sumnje da je tokom rata u Bosni i Hercegovini počinjela ratni zločin silovanja žrtve bošnjačke nacionalnosti sa područja Foče. Zbog zaštite istrage u ovom trenutku iz tužilaštva Bosne i Hercegovine ne mogu dati više informacija niti detalja. Centri civilnih inicijativa predstavili su redovni izvještaj o stanju nacije. Prema njihovom istraživanju i podacima koje su prezentirali, politička kriza u zemlji blokirala je reformsku agendu, a time je zaustavljeno i usvajanje neophodnih zakonskih rješenja. Međutim, u CCI-u ne navode krivce za blokade na svim nivoima. Prvi put proveli su istraživanje javnog mnijenja o životnom standardu i to telefonskim putem na uzorku od 300 građana. Preko 50%, tačnije 55% građana, smatra da ove godine živi lošije nego prošle. Trećina smatra da živi isto, a samo 11% da živi bolje. Aktuelna federalna vlast potpuno je paralizovana i to nakon što u federalnom parlamentu nije usvojen izvještaj o radu federalne vlade te izvještaj o izvršenju budžeta za 2016. godinu. To je posebno došlo do izražaja kada na posljednjoj sjednici predstavničkog doma nije usvojen ni dnevni red. Istaknuto je ovo na preskonferenciji koju je održao Klub zastupnika Demokratske fronte u federalnom predstavničkom domu.
Godišnjica osnivanja UN-a u Bosni i Hercegovini obilježena je konferencijom Čist zrak za sve. Četiri agencije UN-a zajednički su organizovale konferenciju o stanju i utjecaju zagađenosti zraka u našoj zemlji i prezentovali alarmantne podatke. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, od posljedica zagađenog zraka u BiH godišnje umre oko 3600 ljudi. Izloženost ovim štetnim česticama se može spriječiti. Mere koje treba preduzeti svakako su prelazak sa fosilnih goriva, a to su ugalj i drva, na održive izvore energije, to bi bili vetar, sunce, gas. U Republici Srpskoj uz pomoć stranih investicija mijenja se gorivo za potrebe rafinerije Brod i time rješava problem ovog postrojenja. I onaj najgori energent koji je pravio to veliko zagađenje, to je mazut, mijenjat će se znači gasom, kada se očekuje znači da će taj problem biti riješen između Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske. Prema važećem zakonu u Federaciji, industrijskim zagađivačima jeftinije je platiti kaznu za prekomjerno zagađenje nego investirati u ekološki prihvatljivije metode proizvodnje. Idemo sa zakonom o okolišu koji reguliše upravo tu oblast gdje ćemo povećati kazne za operatere. Iz UNDP-a kažu da će pomoći pri usvajanju evropskih standarda kada je riječ o zagađenju zraka i nemaju sumnji da će se saradnja entiteta u toj oblasti intenzivirati. Dnevnik 3 je završen. Hvala što ste bili s nama. Želim vam ugodnu noć. Dobro večer. Danas je u Bosni i Hercegovini preovladavalo umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa kišom u većini područja. Najviša dnevna temperatura zabilježena je u Mostaru i iznosila je 16 stepeni. Sutra će jutro u našoj zemlji biti pretežno oblačno. U poslijepodnevnim satima očekuje se postupno razvedravanje. Vjetar u Bosni slab do umjeren i promjenljivog smjera. U Hercegovini umjereno do jaka bura. Jutarnje temperature kretat će se od 3 do 6, a najviša dnevna do 20 stepeni. U Sarajevu umjereno do pretežno oblačno. U drugom dijelu dana očekuje se postupno razvedravanje. Jutarnja temperatura 6, a najviša dnevna oko 11 stepeni. Za naredna 3 dana meteorolozi najavljuju sunčano vrijeme uz malu do umjerenu na oblaku. Jutarnje temperature kretat će se od 1 do 5, a najviša dnevna do 20 stepeni. Pratili ste vremensku prognozu, ostanite uz program Federalne televizije.